Fidele. Kakve legende. Socijalistička partija Srbije održala je u Sjenici predizborni skup. Članovi i simpatizeri ove partije u okviru predizborne aktivnosti okupili su se u Sjeničkom domu kulture, a prisutnima se između ostalih obratio potpredsjednik SPS-a Branko Ružić. Mi imamo kadrovski potencijal i svi drugi mogu i da se ljute, ali ga nikada nisu imali niti će ga imati takvog koji je uvek bio u funkciji realizacije važnih društvenih ciljeva u čitavoj zemlji. I to je ono što nas krasi i to je ono što mi imamo. Imamo plejadu i kandidatkinja i kandidata kako za odbornike na lokalnim listama, tako i za poslanice i poslanike na republičkom nivou. Ali ta armija ljudi nema potrebu da se krije iza najjačeg i najmudrijeg političara i našeg lidera Ivice Dačića, predsjednika Socijalističke partije Srbije, nego oni upravo idu za njim i svojim imenom i prezimenom dobijaju podršku birača na svim nivoima u Srbiji i rade u interesu građanki i građana. To je naša politika, a ne da se krijemo iza bilo koga. Sjenica je opština velikog potencijala. Sjenica je opština u kome svi znate da je pre svega pogodno tle i plodno tle za stočarstvo, ovčarstvo, za nordijsko skijanje, za ski sportove, za razvoj turizma, ali za sve to je bilo potrebno doći do svesti da svemu tome prethodi realizacija onih osnovnih infrastrukturnih projekata kako bi čitava teritorija ove opštine postala interesantna i potencijalnim investitorima i kako bi privukla te investitore da se nešto i na teritoriji opštine Sjenica uradi. Ko je svih ovih godina na neki način simbolizovao i političku stabilnost, ali pre svega i pregalaštvo, i rad, i poštenje, i čestitost, i zajedno sa našim koalicijonim partnerima uradio mnogo za opštinu Sjenica i na polju putne infrastrukture, i na polju vodosnabdevanja, i na polju socijalne zaštite, i na polju svega onoga što je važno za svakog građanina i građanku svake opštine, pa i opštine Sjenica. Naravno da je to bila Socijalistička partija Srbije, naravno da je to bio i naš predsjednik Mića Kaličanin. Thank you.